Delegacija Bošnjačkog nacionalnog vijeća prisustvovala je u Bujanovcu Akademiji sećanja povodom druge godišnjice od smrti Jonuza Musliju, koji je, kako se navodi u saopštenju vijeća, uvek pružao podršku svim legitimnim zahtevima Bošnjaka. Delegacija Bošnjačkog nacionalnog vijeća koju su činili potpredsjednik Fuad Bačićanin i sekretar Mirza Hajdinović položila je cveće na mezar Jonuza Musliju u Končulju, mestu gdje je on rođen i odala poštu ovom, kako se navodi u saopštenju, velikom borcu za prava albanskog naroda Preševske doline. Jonuz Musliju je bio predsjednik Albanskog nacionalnog vijeća i predsjednik Skupštine opštine Bujanovaca, a ostaće upamćen kao veliki, hrabar čovjek koji je cijeli svoj život posvetio borbi za prava na život, slobodu i sigurnost albanskog naroda. Obraćajući se prisutnima na akademiji, potpredsjednik Bačićanin je istakao da je Jonuz Musliju uvek pružao podršku svim legitimnim zahtjevima Bošnjaka Sandžaka. Jonuz Musliju se borio za pravdu albanskog čoveka, pravdu albanskog naroda i borio se za pravdu čoveka uopšte. Njegov način borbe i njegova borba može biti uzor svakom slobodoumnom čoveku na koji način se bori za očuvanje pravde i prava čoveka, istakao je potpredsjednik Bačićanin. U okviru obeležavanja godišnjice sećanja na Jonuza Musliju u Domu kulture u Bujanovcu otvorena je i retrospektivna izložba kojom se kroz fotografije na poseban način trajno oživljava lik i delo rahmetli Jonuza Musliju.